Najžučniju raspravu na današnjem premijerskom satu izazvalo je pitanje lidera URE. Kakva je uloga ujaka u kadrovskoj politici i odlučivanju u vladi? Pozivam da se otkrije identitet čovjeka, da to ne bi radio lično. Kad dobijem slična pitanja, daću da ih odgovori ChatGPT ili neka druga aplikacija vještačke inteligencije, jer robotu nije mu potrebna ni emocionalna ni socijalna inteligencija za ovaj nivo pitanja. Dalje, sve su prilike da sa svojim novim koalicijnim partnerom, gospodinom Medojevićem, dijelite istu patološku dijagnozu obsesije mojim privatnim životom i mojom familijom. Pošto ste konkretno pomenuli moga ujaka, prvo da razjasnimo. Nemam samo jednog, nego dvojicu. Prezivaju se Lopušina, kako je djevojačko prezime moje majke, i iako su uskoci iz Šavnika, niti žive u Crnoj Gori, niti se bave politikom ili kadriranjem na bilo koji način. I ne bavi se niko osim mene lično i ministara u ovoj vladi. Kaže da se prije svake važne odluke savjetuje s onima čije mišljenje cijeni. Neki od njih su na pozicijama u vlasti, neki nisu. I koji nisu ni pomišljali da budu na vrhu sistema, odnosno cirkusa koji je bio u šta se sistem pretvorio za vrijeme vaše 43. vlade. Sve u svemu, bješe ta vlada skupa zabava za malenu Crnu Goru. Ja sam vam rekao, vi otkrijte identitet, ja znam da vam nije rođeni ujak. Zašto ste stidite čovjeka koji je pomogao vama da dođete tu jest? Ja sam vas pitao s kim vas je taj čovjek povezao 1.5.2021. godine. Gdje vas je poveo? Sa kim? Vladom između ostalog kadruje Sreten Kankaraš, vlasnik Granda. Ko su drugi ljudi postavljeni preko ujka? Pjevaj ujko, pjevaj rode, daj sestriću razonode i spajiću i Crnoj Gori slobode. DPS-u u fokusu ostavka premijera, ako Upravni sud presudi da je nezakonito izabran vršilac dužnosti direktora policije Aleksandar Radović. I predsjedniče vlade, vas je ministar unutrašnjih poslova optužio da ste kriminalac. I ministar unutrašnjih poslova je tužio vladu Crne Gore i vas kao njenog premijera. Meni djelo je da vi imate dvije vlade. Spajić je rekao kako je imenovanje Radovića sa spiska koji je dostavljen vladi jedino rješenje koje je garant evropskog puta Crne Gore, ali i da je nejasno koje pravo MUP-a je povrijeđeno prilikom izbora VD-a. Vlada Crne Gore će postupiti po presudi Upravnog suda kakav god ishod da bude. Ja sam zaključio iz odgovora na vaše pitanje da ćete vi podnijeti ostavku. Što se tiče stabilnosti parlamentarne većine, ni o tome ne treba da brinete. Parlamentarna većina je stabilna. Iz svoje partije premijer je dobio pitanje kako planira da zaštiti društvo, izborni sistem i demokratiju od subverzivnih djelovanja poput onih tokom afere Doc Von, na što je Spajić odgovorio kako je cilj bio da se PES brutalnom izmišljotinom isključi iz izborne trke. Izuzetno je važno da nadležni organi utvrde svaki detalj ove afere kako bismo mnoge stvari istjerali na čistac, razobličili mnoge samozvane borce za pravdu. Lider DMP-a Milan Knežević traži od vlade da definiše dvojno državljanstvo sa Srbijom. Vlada će na inicijativu Skupštine Crne Gore raditi na izradi zakonodavnog okvira kako bi se uspostavio sistem dvojnog državljanstva po ugledu na zemlje Evropske unije. Premijer je odgovarajući na pitanje nezavisne poslanice Jevrosime Pejović rekao da se rade zakoni u oblasti praćenja i identifikovanja kriptoimovine. Nije želio da odgovori na njena dodatna pitanja, ali ni na pitanja novinara, a današnji premijerski sat ovako je ocijenio. Znači, ovo je gubljenje vremena.